Policijski službenici po naredbi Okružnog suda u Banja Luci pretresaju poslovne prostorije Republičke uprave civilne zaštite u Banja Luci i imovinu uhapšenog direktora Milana Novitovića. Istragom u ovom slučaju rukovodi Republičko javno tužilaštvo, odnosno posebno odjeljenje za suzbijanje korupcije, organizovanog i najtežih oblika privrednog kriminala. Vršilac dužnosti direktora Republičke uprave civilne zaštite Milan Novitović, koji je osumnjičen za krivično djelo zloupotreba službenog položaja ili ovlašćenja, u poslijepodnevnim časovima trebalo bi da bude ponovo sproveden u Republičko javno tužilaštvo, rečeno je Srni. Portparol ovog tužilaštva Dragica Tojagić rekla je da policija još uvijek pretresa više lokacija radi prikupljanja dokaza u ovom slučaju.